Dobroveče, gledate Panoramu regije. Problemi sa elektrosnabdjevanjem opštine Prnjavor su evidentni, priznaje direktor Elektrokrajine Seka Kuzmanović, koja je ove sedmice boravila u ovoj opštini. Kako Prnjavorčanima osigurati što bolje i kvalitetnije usluge u isporuci električne energije, bila je tema sastanka sa prvim čovjekom Prnjavora, načelnikom Darkom Tomašem. Sastanku su prisustvovali i predstavnici elektroprenosa BiH. Probleme u isporuci električne energije izazvani čestim kvarovima, a ovi opet dotrajalim postrojenjima, u posljednje vrijeme Prnjavočanima su itekako bliski. Nekima manje, nekima više, a najviše onima na potezu dalekovoda Kojin, Han, Hrvaćani, a potom Vijačani, Stara Šibovska. Elektrokrajina, pored Prnjavora, ima problema i na drugim područjima, jer mi smo veliko preduzeće sa velikom mrežom. Radimo rekonstrukcije, održavamo tu mrežu i zaista trudimo se da kvalitet snabdjevanja kupaca bude dobar. Na ovim potezima koje sam spomenula ima problema, mreža je još uvijek stara, nije stiglo sve rekonstruisati. Rekonstrukciju koju mi radimo je veoma skupa i to je najmodernija mreža koju radimo, tako da idemo jednostavno dio po dio. A što se tiče samog održavanja i praćenja kvarova, to isto tako radimo i rješavamo probleme na terenu. U zadnjem periodu dešavali su se ti problemi na snabdjevanju kupaca, to je sada potpuno rješena situacija, ali naravno da se može desiti opet da se desi kvar koji nadležna distribucija dobije informaciju i naravno da to otklanja. Da problema sa elektrosnabdjevanjem opštine ima, da su građani nezadovoljni isporukom električne energije, potvrđuje i načelnik opštine Darko Tomaš, koji je inicirao ovaj sastanak. Prnjavorčani su savjesni kupci i platiše. Očekujemo da i snabdjevanje bude upravo tako, kaže Tomaš. Ono što sam dobio uvjeravanje jeste da kvarovi koji su se dešavali da su sada sanirani i da će se u narednom periodu učiniti još mnogo, da se i ovi drugi dijelovi koji su bili problematični da se riješe. Ono što sam također dobio informaciju da su u planu Elektrokrajine jesu ovi dalekovodi koji su bili problematični u zimskom periodu i da će do kraja tekuće godine biti sanirani, da ne bi trebali se ponoviti ni problemi koji su bili u samom zimskom periodu, ali evo još jednom moj apel svima njima da učine sve, a opština Prnjavor svakako stoji na raspolaganju i učinit će sve što je do nas da pomognemo da se ovi problemi rješavaju. Ono što moram reći jeste da opština nema direktne nadležnosti vezano za ovaj segment društva, ali svakako da smo zainteresovani za probleme građana i da zajedno sa nadležnima želimo da ih riješimo. U naredne 3 godine, najavljuje direktorica preduzeća, pred Elektrokrajinom su veliki radovi na sanaciji dalekovoda i niskonaponske mreže, koji će biti finansirani iz kreditnih i sredstava Elektrokrajine. Na području Dervente posluje 15 austrijskih firmi, 12 italijanskih i 4 njemačke, a na pomolu je otvaranje još 4 inostrane firme, izjavio je načelnik ove opštine Milorad Simić nakon sastanka sa zamjenikom direktora kancelarije Američke ambasade u Banja Luci, Saton Meger. Na sastanku održanom u zgradi opštine Derventa predstavnici Američke ambasade interesovali su se za ekonomsku i političku situaciju u ovoj lokalnoj zajednici. Vjerovatno poneseni informacijama o ekonomskom uspjehu naše opštine došli su da se uvjere šta je to specifično i zbog čega napredujemo više nego druge lokalne zajednice, rekao je načelnik Simić novinarima. Taj trend ulaganja na području opštine Derventa ide uzlaznom linijom. Ja bih rekao dobro je. Od dobra je daleko, još tu treba, još imamo nezaposlenih ljudi. Ima činjenica da nam iz okruženja dolaze rad, pogotovo mladi ljudi, i ako Bog da, oni će planirati svoju budućnost u Dervent i na tom planu moramo, ja bih rekao, nešto u stanogradnji, u nekim mogućnostima povoljnog kreditiranja mladih bračnih parova. On je podsjetio da opština Derventa učestvuje u izvozu Republike Srpske sa 11,5%, da ima najmanju stopu nezaposlenosti i zaduženosti i još mnoge druge pozitivne pokazatelje. I složili smo se oko toga. Sve ovo što mi uradimo, sve se to može mjeriti nekim novcem, nekakvim brojem kvadrata, brojem novih radnih mjesta, nekih proizvodnih kapaciteta, ali gajenje, ja bih rekao, jedne tolerancije, jednog normalnog življenja, to se ne može izmjeriti novcem. Simić je kao značajne kapitalne investicije naveo izgradnju vodovoda u ruralnim sredinama i povratničkim naseljima gdje građani sa opštinom uz 50% sopstvenog učešća dobijaju priključak.
stoji činjenica da će gradska voda u naredna, recimo, 3 mjeseca biti u Velikoj Sočanici, u Malojčanima, u Brđanima, da će doći kod crkve katoličke na Ceru, da će povratnici imati istu priliku da učestvuju sa pola para. Projektni poslovi se rade i na jednom velikom poslu, a to je sa time da se vodovod, da se potisni cjevovod dovede na Lipe prema Kalendrovcima, a onda odatle će se granat bez dodatnih, ja bih rekao, građevinskih ulaganja direktno prema Donjim Kalendrovcima, prema Rapćanima, prema Donjem Detlaku, prema dijelu Kalendrovaca, dio Osojaca, dio Bišnje. Bliži se i slava i dan opštine, kao i čuveni drvenski vašar, ali i druge manifestacije poput sajma poljoprivrede u Sočanici i sajma privrede i turizma u sportskoj dvorani u Derventi, napomenuje Simić. Imamo veliku posjetu, ima tu turistički svoj smisao i sve u svemu, raditi nam je samo i raditi. I moja poruka je i gospodi iz ambasade bila ta, mi njegujemo rad i to se da prepoznati. Otuda najmanja stopa nezaposlenih u BiH već 4. godinu. Simić je istakao i da će u dogledno vrijeme sa predstavnicima Američke ambasade promovisati projekat rekonstrukcije srednje škole u sklopu projekta energetske efikasnosti u koji je Evropska komanda Američke vojske uložila 780.000 maraka. Pa je tu krov rekonstruisan, pa fasada, pa stolarija, pa podovi, pa sanitarni čvorovi, pa unutrašnja stolarija, pa je opština zajedno s Ministarstvom financija uložila negdje 50.000 maraka u 32 učionice, pa smo još nešto uložili 15.000 u fasadiranje. Predstavnici Kancelarije Američke ambasade u Banja Luci nakon sastanka nisu davali izjave za novinare. Da je Derventa dobro mjesto za investiranje pokazuje interesovanje još jedne firme iz Austrije koja želi da proširi svoju mrežu i na područje BiH. Riječ je o konsultantskoj ekonomskoj kući koja dolazi iz Londona i koja ima svoje predstavništvo u Austriji. Za načelnika Milorada Simića zanimljiva, ali i više nego dobra investicija. Derventa je iz mnogo razloga zanimljiva za strane investitore, pogotovo za Austrijance. Tako i firma Moore Stevens, konsultantska ekonomska kuća, zainteresovana da svoje predstavništvo za BiH otvori u Derventi. Inače, pružaju računovodstvene usluge, poreski konsulting, usluge finansijskog konsultinga te usluge korporativnog savjetovanja. Pokušavamo da formiramo ovdje jednu jedincu ili samostalnu jedincu koja će vršiti usluge za BiH, odnosno konkretno austrijska preuzeća, pratimo takozvanu te austrijska preuzeća, i da vršimo usluge za van. Znači odavde da vršimo neke usluge tipa računovodstva, savjetovanja odavde ka Austriji. Staničića je prije svega povukla nostalgija za Derventom, odakle i potiče da krene sa biznisom, ali i statistički podaci izvoza iz BiH, odnosno Dervente, prema Austriji. Statistika, podaci pokazuju svoje. Kad pogledate na nivou Bosne i Hercegovine, izvoz ka Austriji je povećan, više izvozi Bosne i Hercegovine nego što uvozi, a Derventa je izuzetak. A izuzetno je u podacima da u ovom momentu Derventa nosi 46% iznosa Dobojske regije, a 11,8% Republike Srpske. Interesovanje stranih investitora načelnik Milorad Simić pozdravlja. Ja nemam nijednog razloga da ne vjerujem da će ovdje brzo zaživjeti ta firma. Naime, taj kapital traži i svoj konsulting u smislu kontrole, u smislu servisa, u smislu izučavanja tržišta i u svakom pogledu kojima se evo, ta firma bavi. Bilo bi veliko zadovoljstvo da to bude u Derventi. Simić podsjeća da je na području Dervente oko 16 austrijskih firmi. I ako njih prati neka firma koja je sjedište u Londoni, koji imaju svoj oblik organizovanja u Salzburgu, a koji prepoznaju da iz Salzburga velik broj privrednika ovdje već postaju domaći, dolaze sa svojim porodicama, ovdje se velik posao pravi. Znate, onda je to jedna satisfakcija, ali ja bih rekao i za nas, jedna čast da mi možemo pružiti ruku i kazati istom mjerom, istim mašinom, ajmo sjesti, ajmo dogovarati, ajmo razgovarati. Načelnik Milorad Simić upoznao investitora i da će nastojati da Derventa postane regionalni centar, kao i da dobije status grada. Delegacija Evropske unije i razvojnog programa Ujedinjenih nacija u BiH
posjetili su kompaniju Višt u mjestu Rudanka kod Doboja. Ovo preduzeće je financijski podržano od Europske unije kroz projekat Lokalni integrisani razvoj kojeg sufinansira i provodi UNDP BiH. Dobojsko preduzeće Višt koje proizvodi vakum prese sa membranom nabavilo je novu mašinu. Riječ je o laseru za sječenje metala čija je vrijednost oko 200.000 maraka. Četvrtinu sredstava dobili su od Europske unije i UNDP-a kroz projekat Lokalni integrisani razvoj. Radi se o laseru za sječenje metala koji će nama omogućiti da naši proizvodi budu kvalitetniji nego do sad, iako su već bili dovoljno visokog kvaliteta. Povećat će nam kapacitet i zaposlit ćemo 3 nova čovjeka sa samim tim povećanjem kapaciteta izrade. Drago mi je što su oni prepoznali naš projekat među tih 16 u Bosni i Hercegovini. A još jedan kuriozitet koji je vezan za to je da od tih 16 projekata koji su podržani s njihove strane, još 3 projekta vezana su za našu kompaniju jer su tu kompanije koje su naši kupci, kupci naše opreme. To je ono što je zanimljivo za ovaj projekat. Do sad smo te operacije radili kao uslugu od drugih kompanija koje imaju takvu opremu ili smo to radili manuelno, znači nešto za što nam je trebalo daleko, daleko duže vremena. Such integrated development, of course, also means... Lokalni integrisani razvoj između ostalog podrazumijeva i podršku za mala i srednja preduzeća, stvaranje novih radnih mjesta ili zapošljavanja. I jedan izvrstan primjer upravo toga imamo evo priliku da vidimo danas ovdje i u Doboju. Ja bih rekao da je ovo jako dobar primjer lokalnog integrisanog razvoja, međutim imajući u vidu da klijentela samog preduzeća Višt je na mnogo šira na međunarodnoj razini. Ja se evo nadam da ćemo mi moći i dalje širiti svoju vrstu pomoći, dakle pronaći i podržati male srednje preduzeća u Bosni i Hercegovini koji će također biti u prilici da prate ovaj sjajni primjer koji imaju. Preduzeće Višt trenutno zapošljava 27 radnika. Sve je počelo u maloj stolarskoj radionici 1996. godine u Lipcu u kojoj su radila 4 radnika. Selili su se nekoliko puta, a prije skoro godinu dana otvoren je pogon u mjestu Rudanka. Ja radim 10. godinu sad kod Zvezdana. Krenuli smo nas četvorca u jednoj maloj hali. Evo sad smo došli ovdje. Treći, četiri put se preseljavamo konačno u naše. Ovdje imamo neki 2.500 kvadrata. Još nismo sve završili, pripremili, ali ide. I proizvodnja nam se povećava i ubrzava i prodajemo u svim mogućim dijelovima svijeta. Najveći uspjeh je po meni ova Indija za avio i vasionsku industriju kao mala NASA. Ova indijska i proizvodnja u ovim automobilskim industrijama, u Ferrari, u Chicago, u Fiat, u Detroitu i tako. Implementacija projekta Lokalni integrisani razvoj trajaće 3 godine. Za 18 mjeseci njegove realizacije podržano je 108 različitih projekata ukupne vrijednosti oko 26 milijuna maraka. So it's important to say that only tog ukupnog iznosa od 26 milijuna maraka samo 1/4 dolazi od Europske unije, UNDP-a, ostatak sredstava je sufinansiranje vlasti, razina vlasti i privatnog sektora. Tokom implementacije projekta očekuje se da će se unaprijediti egzistencija za nekih preko 780 porodica kroz unapređenje njihovog standarda. Očekuje se da će do ovog poboljšanja doći kroz njihov snažni angažman u poljoprivrednom sektoru, odnosno kroz projekte u oblasti poljoprivrede, javne radove, ali također i finansiranje poslovanja. Još jedna vrlo važna komponenta u okviru projekta lokalnog i integrisanog razvoja također i provođenje ove institucionalne procjene, odnosno funkcionalne procjene rada vlasti. Konkretnije, ova procjena je rađena u 21. lokalnoj samoupravi. Zahvaljujući preporukama koje su pristakle iz ovih analiza kroz njihovu primjenu, očekuje se da bi lokalne samouprave mogli ostvariti uštede u iznosu od gotovo nekih 15,5 miliona konvertibilnih maraka. Europska unija i UNDP su uložili ogromna sredstva u grad Doboj, naročito nakon poplava
2014. godine. U sklopu lokalnog integrisanog razvoja na području Doboja realizovat će se još nekoliko projekata. Jedan od njih je sanacija divljih deponija. Naročito pomoć je ogledala se posle poplava 2014. godine, pa do današnjih dana kada je UNDP i Evropska unija značajna finansijska sredstva na obnovu infrastrukture, javne ustanove preduzeća, komunalnih objekata. Mi smo sada u projektu LIR, lokalni integrisani razvoj sa UNDP-om i Evropskom unijom vezano za sanaciju divljih deponija i pilot projekat 6 mjesnih zajednica za odvoženje smeća i prikupljanje kako bi se građanima stvorila svijest o obavezi odlaganja smeća i način odlaganja i o odvozu smeća. Isto tako smo u projektu vezano za izradu tri projekta za sanaciju vodotoka Veličanka, Lukavica i Paklenca. Isto sredstva su iz UNDP-a i Evropske unije, a dio sredstava od 5000 maraka grad Doboj. Imamo dobru saradnju s UNDP-om, Evropskom unijom, nadamo se da će to saradnju još proširiti. Grad Doboj u skladu sa svim mogućnostima skromnim finansijskim sredstvom 50.000 maraka pomogao ovoj kompaniji. Mi ćemo u najskorije vrijeme napraviti pravilnik sa privrednim savjetom za pomoć privrednicima koji su izvozno orijentisani i to ćemo na sljedeću skupštinu usvojiti, tako da možemo pomoći privrednicima našim. Prvi prototip vakuum prese sa membranom Zvjezdan Viš napravio je prije više od 10 godina i uglavnom je korištena u drvnoj industriji, a danas se koristi u svjetskim auto i aviokompanijama. Za svoj izum Viš je dobio priznanje resornog ministarstva. Vakuum prese ovog inovatora iz Doboja stižu na sve kontinente osim Australije. Posljednja presa je isporučena u Južnu Afriku, a koristi je jedna indijska agencija za istraživanje svemira. Predstavnici opštinske organizacije Porodica poginulih boraca i Udruženja ratnih vojnih invalida opštine Prnjavor posjetili su ove sedmice pripadnike svojih organizacija koje se nalaze na banjskoj rehabilitaciji u Banji Vrućici kod Teslića. Prema riječima organizatora posjete korisnicima vladinog programa banjske rehabilitacije boračkih kategorija iz Prnjavora, radi se o redovnoj aktivnosti sa ciljem da se kroz druženje ratni vojni invalidi i porodice poginulih boraca ne osjećaju zaboravljenim i da znaju da oni koji ih predstavljaju u svakom momentu misle na njih. Oni su istakli da je planirano da boračku populaciju posjeti načelnik opštine, ali je zbog iznenadnih obaveza morao da odgodi svoj dolazak. Ono što bi poželio ratnim vojnim invalidima, također i porodicama poginulih, da ovo dana koliko imaju 10 dana ovdje da iskoriste i za oporavak i za, ajde mi to kažemo, produžena rehabilitacija. Pojedin imaju potrebe što se tiče i medicinske strane da se da dođe do banjskog liječenja. U razgovoru evo sada trenutno ovdje isti su istakli da su veoma zadovoljni uslovima smještaja i medicinskim tretmanom. Tako da evo ovom prilikom zahvalio se i osoblju restorana Posavina koji svake godine ugoste i prime, da kažem, i veoma zadovoljni su ratni vojni invalidi sa tretmanom i smještajem. Porodice su svake godine prema našem mišljenju, a i prema njihovom mišljenju što je važnije, zadovoljni sa odnosom osoblja ovdje sa tretmanom koji oni imaju, s obzirom da to vlada finansira i da oni svake godine redovno idu iz Prnjavora, znači svake godine ide 9 porodica. Nismo nikad imali kakve pritužbe na tretman. Jako su zadovoljni i poštuju čak i čin što ih mi obiđemo ovdje, što im pomognemo oko organizovanja dolaska, povratka, znači obilaska ovdje. Jednostavno, do sad nismo imali nikakvih prigovora s njihove strane da su nečim nezadovoljni. Na banjskom liječenju u Banji Vrućici boravi 18 Prnjavočana, 9 iz kategorije ratnih vojnih invalida i 9 iz kategorije porodica poginulih boraca. Neki od njih su već ranije koristili ovaj program, za koji kažu da je izuzetno koristan i poželjan. Ono što je novina ove godine jeste da je osim redovnih korisnika vladinog programa banjske rehabilitacije, Udruženje ratnih vojnih invalida iz vlastitih sredstava obezbijedilo boravak za dodatnih 5 članova udruženja. Uslov su po meni idealni, ne bi ništa mijenio, hrana dobra, smještaj dobar, terapije dobre. Tu sam već 5 dana. Ja se zahvaljujem u organizaciji što je danas nas posjetila, to ne puno znači, mada imamo mislim prema njima neke negativne osnovne, ali hvala im za sve. Ali ste ranijih godina koristili ovaj program? Nisam, ovo mi je prvi put da koristim nešto. 10-dnevni boravak u Teslićkoj banji Prnjavočani završavaju 15. avgusta.
U mjesnoj zajednici Brestovo kod Stanara organizovani su četvrti po redu susreti Brestovčana. U okviru ove dvodnevne manifestacije priređene su brojne zanimljive aktivnosti, a ovo je ujedno bila i prilika da se u razgovoru sa lokalnim vlastima iznesu problemi sa kojima se mještani susreću, kao i infrastrukturni planovi koji bi selu donijeli boljitak. Ovom događaju je prisustvovao veliki broj Brestovčana, kao i predstavnici političkog i javnog života. Brestovčani su se dolazeći sa svih strana okupili u svom zavičaju, a susret je po četvrti put organizovao zavičajni klub Mladost Brestovo, čiji je predsjednik Miodrag Marjanović. Manifestacija je počela juče kada je održan okrugli sto uprave kluba, dijaspore i lokalne vlasti, te prvi krug noćnog turnira i druženje uz muziku. Marjanović kaže da je ovo prilika da se pred opštinskim vlastima, sa kojima, kako kaže, imaju odličnu saradnju, iznesu predlozi i projekti koji bi selu donijeli boljitak. Petak mi pravimo kao i sinoć, predlažemo i infrastrukturne objekte koji bi ovom selu u narednoj godini mogli da donesu boljitak. Tako i sinoć je bilo, mi smo već opštinskoj vlasti u Stanarima iznijeli određene želje koje bi trebalo ovo selo da ima. Tako da ujedno je sinoć bio i početak turnira noćnog koji se nastavlja i danas u subotu. Drugog dana manifestacije priređena je kotlićijada, zajednički ručak te sportske i druge aktivnosti. Ove godine je ova, da kažemo, elementarna nepogoda, ova temperatura u danu, uveče je to sasvim drugačije i puno ljudi dolazi i sinoć je bila prepune tribine, prepune na centar sela građana i odavde, a i susjednih sela. Mi smo ove godine proširili malo aktivnosti gdje smo uveli jednu novinu gdje ćemo svake godine biti kotlićijada. Ove godine jedan izvesni broj je prijavljeno, iako je ovako temperatura, ipak su ljudi se odazvali. Nadam se sljedeće godine da će naravno biti više i gostiju i naravno i učesnika u kotlićijadi, kao i ljudi, ekipa koji učestvuju u ovome turniru. Predsjednik organizacionog odbora ovih susreta Radovan Kozarević kaže da je ove godine uz svesrdnu pomoć opštine Stanari te donacije mještana u ovom mjestu urađeno dosta projekata. Situacija je takva da smo ove godine jako puno napravili. Ugrađene su jedne tribine uz svesrdnu pomoć opštine. Pare koje su potrošene, zato su otprilike 20.000. Polovinu od toga je dala opština, polovinu mi koji smo tu i dijaspora. Pa tribine su urađene i u sklopu tribina jedan objekat 5x10, to je 50 kvadratnih metara koji se može još nadograditi. Nije još uvijek finiširano, ali tu je negdje. Ovom događaju prisustvovao je veliki broj Brestovčana, ali i predstavnici političkog i javnog života. Generalni pokrovitelj manifestacije je opština Stanari. U Prijedoru i Prijedorskoj regiji prisutna je pojava velikog broja deficitarnih zanimanja koje se odnose prvenstveno na visoku stručnu spremu. Profesori biologije, bibliotekari, profesori matematike, defektolozi, mašinski i elektroinženjeri i to su već duže vrijeme deficitarna zanimanja na ovome području. Riječima direktora Biroa za zapošljavanje Zdravka Suvajca, ovo se može prevazići upisnom kvalitetnom politikom u saradnji sa ministarstvom i institucijama obrazovanja. Predsjednicima aktiva osnovnih i srednjih škola mi osmišljavamo upisnu politiku i koja se usvaja na skupštini naravno, i onda mislim na ovaj način mi pokušavamo da se školuju oni kadrovi, one zanimanje struke koji neće spadati u red teško zapošljivih, a sva lica po standardima Međunarodne organizacije rada, sva lica koja su više od godinu dana na evidenciji nezaposlenih i aktivno traže posao, a nisu zaposleni, smatramo teže zapošljivim. Ono što je bitno istaći, veoma teško prihvataju prijedloge za dalje školovanje roditelji pa i sami nastavnici i profesori, jer mora doći do prekvalifikacije pojedinih zanimanja. Pa još uvijek ima otpora kod roditelja i kod učenika, a naravno i kod prosvjetnih radnika, odnosno direktora određenih škola, zato što oni moraju da razmišljaju da li će njihovi prosvjetni radnici imati normu. Zatim ovakva pronatalitetna politika koja sad pokušava se i na nivou države i na nivou grada postaviti na neke zdravije osnove, i naravno
sve to utiče, imamo manji broj đaka u osnovnim školama, manje upisani, pa onda dalje u srednjim školama, naravno i na fakultetima. Roditelji više vole da ugode djetetu da upiše ono što ono traži. Dalje, direktori i predsjednici aktiva direktora osnovnih srednjih škola žele da zadrže zaposlene postojeći broj zaposlenih prosvjetnih radnika. Tako da, da to se mora dobro analizirati sa svih aspekata, a naravno to i naše ministarstvo da nam u tom pomogne. To su već duže ekonomski i upravni tenčar, zatim to su mašinski tenčari, zatim određeni broj zanata, svakako određeni broj fakulteta, što su ekonomski fakultet, pogotovo ove privatni ti ekonomski fakulteti i ovih sa skraćenim obrazovanjem trogodišnjim, u svakom slučaju kasnije onda mora uslijediti prekvalifikacija, dokvalifikacija i to je skuplje i za poslodavca, a skupo je za onom ko to čini. Od suficitarnih zanimanja u predorskoj regiji su ekonomski, elektro i mašinski tehničari, kao i privatni fakulteti sa skraćenim obrazovanjem, gdje na kraju je potrebna dokvalifikacija kao i prekvalifikacija, što je udarac na sam budžet obrazovanja. U sklopu provođenja projekta koji je realizovan u saradnji Finske fondacije Abilis, Prnjavorskog udruženja Neven i opštine Prnjavor, obezbijeđena je nova fizioterapeutska oprema za udruženje Neven, te angažovan i fizioterapeut za rad sa djecom. Novim projektom koje je Prnjavorsko udruženje roditelja djece sa smetnjama u fizičkom i psihičkom razvoju Neven u saradnji sa opštinom Prnjavor realizovalo kod Finske ambasade u sklopu Abilis fondacije, obezbijeđena su sredstva za rad fizioterapeuta u udruženju Neven, te je nabavljena fizioterapeutska oprema, bobat krevet, strunjače, valjci, balans ploče i druga fizioterapeutska sredstva. Ovo je za roditelje veoma značajno iz razloga što su tokom 2014. kada je bio angažovan fizioterapeut, pokazani određeni rezultati u napretku djece, tako da ima izuzetan značaj za korisnike udruženja Neven. Pominjali ste i logopeda? Da, tako je. U bliskoj budućnosti planiramo da odradimo još jedan projekat. Kroz taj projekat planiramo da angažujemo i logopeda za naše korisnike udruženja Neven. Opština Prnjavor bila je tehničko lice u projektu. Načelnik opštine Darko Tomaš pozvao je i druga udruženja i organizacije da se jave u opštinu i da, kao što je ovaj slučaj pokazao, uspješno pronađu i druge izvore finansiranja i pomoći. Ono što moram reći jeste da je ovo jedna veoma osjetljiva tema i da opština Prnjavor ovim ljudima stoji na raspolaganju za sve ono što im može pomoći i finansijski i u svakom drugom smislu, i ono što bi svakako jeste i ovom prilikom pohvalio ljude koji su ovdje svaki dan, koji se svaki dan bave sa ovom djecom, možda posebno žrtvu njihovih roditelja i prije svega njihovu spremnost da problem svoj podijele i sa javnošću, da ga učine vidljivim i da na taj način pokušamo naći još bolja rješenja. Projekat je vrijedan 13.500 maraka. Najvažniji cilj je postignut. Djeci je omogućen neophodan fizioterapeutski tretman. Spisku imamo 25 korisnika, a 70 je uključeno u udruženje Neven. U fizioterapeutski tretman je uključeno oko 30 djece. Pored naše djece iz dnevnog centra uključena su i djeca kojima je potreban fizioterapeutski tretman. Socijalni radnik u dnevnom centru Neven i koordinator Abilis projekta naglašava da je pored angažovanja fizioterapeuta i nabavke opreme, u sklopu ovog projekta izrađena web stranica udruženja Neven, odštampane su infobrošure, te je organizovan prvi okrugli sto sa nastavnicima i stručnim licima. Planirana su još dva okrugla stola, jedan sa privrednicima sa ciljem zapošljavanja osoba sa invaliditetom i drugi sa ciljem uključivanja novih članova udruženja Neven. U povodu završetka ovogodišnje ukrajinske ljetne škole Andrija Šeptitski u Prnjavoru posjetili smo duhovni centar, te sa sveštenstvom i polaznicima škole razgovarali o značaju i svim prednostima ovog jedinstvenog nastavnog programa koji već 20 godina opstaje pod okriljem Ukrajinske crkve u Prnjavoru.
Davne 1998. godine ideja tadašnjeg paroha Prnjavorskog protojereja Stavrofora Petra Ovada prerasla je tokom godina u jedinstven nastavni projekat nazvan po čuvenom ukrajinskom mitropolitu Andriji Šeptickom, najzaslužnijem za očuvanje ukrajinskog identiteta. Upravo je to i bila ideja njenog tvorca, da svakom zainteresovanom školarcu pruži osnovna znanja o svojoj postojbini. Cilj je dakle da mlade ljude učimo, školujemo, obrazujemo, da oni postaju animatori u toj ljetnoj školi i znači da posle jednog dana oni taj projekt preuzmu u potpunosti. To se već evo polako i obistinjuje, imamo već nekolicinu naših mladih koji su vodili, znači koji su bili učesnici tog projekta, danas su animatori i evo nadamo se da će, ako Bog dragi dar ne bude sve kako treba, oni od nas preuzeti polako vodstvo te naše ukrajinske ljetne škole. Obično mi te znači projekte predstavljamo u institucijama u Europskoj uniji i u većini oni financiraju te naše projekte. Jedan od pokrovitelja također ove naše ljetne škole je naš vladika gospodin Nikola Kekić, vladika Križevački, i imamo nekolicinu naših dobrotvora koji evo s vremena na vrijeme sa nekim svojim darom, onom evanđelskom liptom, znači daju nam i pomažu taj naš rad. Vikarijatu, našem grkokatoličkom vikarijatu Križevačkoj eparhiji, ovo je veoma bitan projekat od suštinske važnosti. Mislim da puno mi kao narod, uopšte ljudska bića, moraju polagati u mlade, u djecu, nekakvim odgojom, nekakvim prenošenjem vrijednosti i znanja, jer ako se to propusti onda imamo budućnost dosta nesigurno. Tim više što danas u ova naša vremena malo manje brinemo o potomstvu, možda manje nas se rađa, što zbog egzistencijskih problema, što zbog toga što možda napuštamo ove prostore tražeći neki bolji život. Ja mislim da treba puno ulagati u svako dijete, svakog omladinca, svakog tog pojedinca koji će danas sutra biti ovdje živjeti na ovim prostorima. Škola je organizovana po istom principu kao i sve škole. Polaznici pohađaju časove iz ukrajinskog jezika, istorije, geografije, vjeronauke, liturgike, muzičkog i likovnog vaspitanja, etnomuzikologije. Održavaju se radionice, a učenici, pošto dolaze iz svih krajeva Srpske pa i šire, borave u duhovnom centru tokom trajanja škole od 30. jula do 12. augusta. Ova ljeta škola je veoma, znači, meni je doprinijela da ja naučim nešto novo svake godine, iz godinu u godinu, te se nadam da će i sljedeće godine zapravo još doći, ako sam već malo starija. Jako umru, to pohovajte na mene na Moheli, sred stepu širokoho na Ukrajini meli. Šoblane široko polji i Dnipro i kruči bilo vedno, bilo čute, jak revere vuči. Učimo ukrajinski jezik i znači trudimo se da održimo našu kulturu, tradiciju, običaje i da ne zaboravimo naš materinji jezik. Također učimo, imamo predavanja o crkvi, o našoj vjeri. U ovoj školi mi se dosta toga sviđa što upoznajem se sa društvom s kojim se nikad gotovo nismo sretali. Još to što učimo, znači o svojoj tradiciji, o liturgiji, o jelima, o ukrajinski jezik, o istoriji, geografiji, što ja mogu reći donekle, što nam pomaže za našu dalje budućnost. Znači da ne zaboravimo, najbolji ovdje predmeti su nam najviše muzičko i likovno, pošto, ajmo kažemo, to su možda jedan od najlakših predmeta, ali najzanimljiviji. I što imamo kažemo, ovdje je mnogo super. Dosta je potvrđeno da mi budemo ovdje što bolje smešteni, da se što bolje osjećamo kao u svojoj kući i nadamo se da će tako biti i sljedeće godine. Posebnu čast prnjavorskim Ukrajincima svojim dolaskom u ukrajinsku ljetnu školu učinio je križevački vladika Nikola Kekić. Kaže da su ovakvi projekti od izuzetne važnosti, posebno za mlade, jedinstvena prilika da, jer ovakva škola postoji samo u Prnjavoru, dožive zajedništvo i ukrajinski identitet. Svako ima svoje nešto posebno što treba gajiti, jer tako da se ne zaboravi i folklor i običaj duhovne i ove kulturne običaje da se uzdižu i da tako na taj način oni pridonose općem kulturi grad. A grad je uvijek bio naklonjen svojim Ukrajincima, ali i svim nacionalnim manjinama kojima obiluje mala Evropa, kako Prnjavor svi vole zvati. I mi ćemo svakako sa ovim ljudima ovdje nastaviti da im pružamo podršku i sve što je do nas neće biti nikad uskraćeno, nego čak naprotiv bit će podržano da oni svoj jezik, svoju kulturu zadrže na ovim prostorima, jer to i jest nešto što krasi Prnjavor. Ukrajinsku ljetnu školu pohađa 30 učenika iz svih krajeva Srpske, ali šire.
Nije slučajno da je ona pokrenuta baš u Prnjavoru, zato što u našoj maloj Evropi živi najveći broj Ukrajinaca, njih oko 1000. U organizaciji Turističke organizacije opštine Modriča u ponedeljak večer je u ovom gradu otvorena manifestacija Modričko ljeto 2017. U toku 5 dana koliko je trajala manifestacija, održano je niz kulturnih, zabavnih i sportskih događaja. U okviru manifestacije Modričko leto prva večer nastupili su članovi muzičkog društva Isidor Bajić koji su se svojim sugrađanima predstavili muzikom i pesmom. Među njima su bili i najmlađi članovi hora Zvončići koji izvode autorske pesme. Na repertoaru imamo klasične kompozicije od instrumenta klavir, gitara, harmonika, zatim imamo autorske pjesme koje izvode učenici koji isto u sklopu muzičkog društva radi hor Zvončići, tako da oni pjevaju pjesmice, dječje isključivo i sve su autorske pjesme, znači naše. Muzičko društvo Isidor Bajić koje se predstavilo prvo veče je osnovano 1999. godine sa ciljem usavršavanja i podizanja vokalnih i instrumentalnih kvaliteta svojih članova. Također, aktivno učestvuju i rade na organizovanju kulturnih i zabavnih programa i učestvuju na muzičkim takmičenjima i festivalima. Dobitnici su mnogobrojnih nagrada širom Evrope kako na vokalnom, tako i na instrumentalnom polju. Društvo Isidor Bajić broji 68 članova, a također deluje u Doboju i Tesliću. Nakon nastupa muzičkog društva Isidor Bajić, drugo veče manifestacije na trgu dr. Milan Jelić održana je modna revija za decu i odrasle koja se već 5 godina održava u sklopu manifestacije Modričko ljeto i koja je privukla veliki broj posetilaca. U toku večeri sa svojim modelima predstavile su se 2 modne kuće iz Modriče i 1 iz Banja Luke sa kolekcijom za odrasle kao i 2 modne kuće iz Modriče sa kolekcijom za decu. U sklopu Modričkog ljeta održano je i veče sporta u toku kojeg se predstavio karate klub Šampion iz Modriče. Članovi ovog kluba također na trgu dr. Milana Jelića demonstrirali su svoje veštine kada je u pitanju ovaj sport, čime su predstavili rad kluba. Veliku pažnju modričkih mališana privukla je mađioničarska predstava u toku koje se svojom magijom predstavio mađioničar Volare iz Novog Sada. U raznim trikovima uživali su kako deca, tako i odrasli, jer Volare nastupa za ljude svih uzrasta, a kako ističe, magija je most koji ga povezuje sa publikom. U roku od 15 minuta se nakupilo jako puno ljudi i jako su prijatno reagovali na moje čarolije i tako da sam veoma zadovoljan. Pa ja sam u stvari izveo jednu predstavu za decu, magičnu predstavu za decu, ali u kojoj su uživali i odrasli isto. To je predstava koju radim na rođendanima, na privatnim zabavama, na javnim manifestacijama i tako. Ali predstava je jednako atraktivna kako deci, tako i odraslima. Znači, bile su tu razne čarolije. Najviše je publiku oduševio sto koji leti. On uvek oduševi publiku. To je moj čarobni stolić koji lebdi u vazduhu, iznad publike i tako dalje. To sam radio na Ja imam talenat u posljednjem serijalu. Super finalu sam radio tačku gde sam sebe presekao na pola i tako. Kako je istakao Volare, već 20 godina vežba i izvodi ovu drevnu veštinu zbog svih magičnih momenata koje pruša. A ja u stvari nisam to otkrivao, nego ja sam čim sam se rodio, ja sam znao da ću da budem mađioničar, ja sam odmah dohvatio neke karte i tako. Čak i u stomaku sam izvodio neke trikove i onda su doktori gledali malu predstavu na monitoru. Šalim se, ali znao sam od malih nogu stvarno da ću to da budem, tako da sam ja pravi primjer da se snovi ostvaruju. Petodnevna manifestacija Modričko ljeto završena je karaokama, mikrofon je vaš na letnjoj pozornici Srpskog kulturnog centra. Na finalnoj večeri nastupilo je ukupno 8 takmičara. 3. mesto na karaokama i poklon bon pizzerije Prima pripalo je Draganu Momkoviću. 2. mesto i poklon bon butika Legend osvojila je Marija Dugić. A prvu nagradu mobilni telefon u prodavnici Kverti za najuspešniji nastup u pevanju karaoka osvojio je 17-godišnji Stefan Krstić. Pjevao sam pjesmu Žeka Joksimovića, Lane moje. Ne znam, stvarno, meni ova nagrada iskreno ne znači baš toliko, jer ja sam već malo, da kažem, omatorio za te stvari. Mislim da trebali malo više da se forsiraju djeca i neke mlađe generacije koje su baš talentovane muzički. Ja možda nisam imao toliko prilike kada sam bio mlađi, ali eto, želio bih baš da mlađi to na neki način naslijede i da prate
stopama mene i meni sličnih generacija. U turističkoj organizaciji opštine Modriča su veoma zadovoljni uspehom organizovanih nastupa tokom svih pet večeri. Da kažemo iskreno da smo zadovoljni u suštini sa Modričkim ljetom i da svake godine možemo reći imamo sve veći broj posjetilaca, s tim da naravno i ove godine Modričko ljeto, posebno da kažemo jedno veče Modna revija, je bude najveći broj posjetilaca, zatim možemo reći da je sinoćno dešavanje mađioničar u našem gradu izazvao veliko interesovanje za naše najmlađe sugrađane i evo večerašnja završetak karaoke veče Mikrofon je vaš. Zadovoljni smo u suštini, bilo je posjetilaca i opet da kažemo najviše su zainteresovani naši najmlađi sugrađani. Organizatori veruju da će za narednu godinu moći da organizuju i druge interesantne sadržaje kako bi se što više modričkih mališana uključilo i uživalo u pripremljenim manifestacijama. U Derventi su održavanjem centralne manifestacije u Centru za kulturu završeni 16. međunarodni ilindanski pjesnički susreti Prljača 2017 u organizaciji Srpskog književnog kluba Vihor. Promovisan je zbornik Vihor pjesme nad Ukrinom, a pjesnici učesnici govorili su stihove pjesama koji se nalaze u zborniku. Pjesnik Ivan Gačina iz Zadra dobitnik je priznanja za najbolju pjesmu o ljepotama voda, njegov kolega Boro Petković iz Dervente autor je najbolje pjesme o ukrinskom vodenom cvijetu, dok je Slobodan Lejić iz Kalenderovaca napisao najbolju šaljivu pjesmu na temu voda. Najmlađi učesnik je 12-godišnja Evita Bojkovac. Lijepo je najviše stručiti se sa ljudima, poznati nove krajeve. Tako vidio sam kako je lijepa Derventa, kako je lijepa skupa sa svojom povješću, prošlošću, sa kulturnim i ostalim spomenicima, ali i prekrasnom prirodom i ljudima koji ovdje žive i oplemenjuju cijeli ovaj kraj pa i šire. Povelja Vihora uručena je narodnom poslaniku Igoru Žuniću kao i javnom preduzeću Derventski list. Sasvim sigurno je izraz zahvalnosti članova Vihora za sve ono što je Derventski list učinio tokom svih ovih 50 godina postojanja Vihora. Sigurno je da je veza između novinara i pjesnika neraskidiva, a posebno je jaka veza između derventskih novinara i pjesnika. Mnogo što šta imamo zajedničkog, u nekim stvarima se naravno razilazimo, to je prije svega forma izražavanja, ali smo oslonjeni jedni na druge i ja sam uvjeren da će to i u budućnosti tako biti, da će ta veza samo još jačati. Organizator Srpski književni klub Vihor napominje da je ovo manifestacija koja je veoma značajna jer je okupljanje pjesnika preraslo lokalni karakter. Pjesnici dolaze iz svih zemalja bivše Jugoslavije, ali i Švajcarske, Bugarske, Njemačke i drugih zemalja. Veoma je značajno da je ova manifestacija koju održavamo prevazišla već naše, što kaže, okvire lokalnog. Ona je međunarodnog karaktera. Nama dolaze sada pjesnice iz svih bivših republika Jugoslavije. Bivše Jugoslavije dolaze iz Bugarske, iz Njemačke, iz šalju svoje radove, iz drugih Švajcarske i drugih zemalja. Tako da svake godine imamo šareno bogatstvo u učešću novih pjesnika. I ove godine imamo pjesnika koji je čak i dobio glavnu nagradu iz Hrvatske, dolazi nam iz Zadra. Koliko je samo pjesnika ove godine? Ove godine na konkursu je učestvovalo 50 i negde pjesnika, međutim mnogi su pjesnici tražili da ne uđe u izbor za pjesmu, nego žele da budu učesnici, da budu u zborniku, tako da se taj krug negde završava oko 80 pjesnika do 90. Susreti pjesnika počeli su sinoć okupljenjem pjesnika na trgu, a potom i druženje na gradskoj plaži Patkovača, gdje su učesnici govorili stihove iz pjesama po vlastitom izboru. Pjesnički susreti se održavaju pod pokroviteljstvom načelnika opštine Derventa Milorada Simića. Učesnici likovne kolonije Sreten Stojanović okupili su se na Kozari, gdje je zvanično počeo 12. saziv kolonije, gdje Prijedor sada dobija umjetnike iz 12. saziva, čiji će radovi po njenom završetku krasiti prostor gradske uprave i obogatiti umjetničku zbirku muzeja Kozare,
koja već ima više od 1000 radova. Zamjenik gradonačelnika Prijedora Aleksandar Miljuš je pozdravio učesnike kolonije i poželio im je uspješan rad i da se dobro provedu na planini Kozari. 12. kolonija Sreten Stojanović, bijenalnog karaktera, otvorena večeras. Izuzetna mi je čast da sam uspio biti učesnik ove manifestacije u nekom smislu i da u ime grada i građana grada Prijedora zaželim uspješan rad u ovom smislu. Naravno, gradska administracija i grad Prijedor će i dalje i uvijek podržavati skupljanje ove likovne elite koja će u narednim danima govoriti likovnim jezikom na Kozari. Nadam se da će naši gosti biti zadovoljni i učešćem na ovoj likovnoj koloniji i naravno očekujemo ih ponovo i za 2 godine. Na Kozariću 13. augusta stvarati Gabriela Bulatović, Danijela Fulgosi, Milica Crnobrnja, Katarina Zarić, Radomir Knežević, Vesna Knežević, Saša Filipović, Ivana Flegar, Zoran Banović i Mladen Karan kao specijalni gost kolonije. Posle 10 godina ponovo sam tu. Posebno mi je drago zato što sam imao jedno vrijeme dok sam radio u Banja Luci kao profesor, imam dosta studenata koji su bili iz Prijedora, baš moji studenti. Ovom prilikom ih sve pozdravio pre svega i sa velikim posebnim zadovoljstvom se sjećam tog našeg druženja u Banja Lučkoj akademiji i smatram da se ovo je prostor koji daje jedan izuzetno ovako darovit svet, spreman u raznim oblastima stvaralaštva, ne samo u likovnom, ali u likovnom posebno. I kažem, s druge strane, htio bih da isto tako podsjetim da ovo mjesto ima jedan, da kažemo, višeslojni karakter i da ima jedno posebno značenje. Ova vezanost za ovaj spomenik Džamonjin koji je ovdje jedan, u stvari, izuzetan, da kažemo, izuzetno umjetničko delo koje pripada nekom drugoj epohi, ali je do te mere ozbiljan jedan rad koji doseže i ulazi u ovaj 21. vek neprikosnoveno kao jedno vrlo ozbiljno delo i naša pozicija da budemo u blizini tog dela, a posebno razlog zbog čega je to delo napravljeno je nešto što mora da nas sve dodirne i da moramo svi da imamo, da kažemo, poseban odnos prema tome, zato što je ovo mjesto velikog stradanja u jednom periodu koje, bez obzira kako god ova priroda bila moćna i kako ona se stalno izdizala, ali ne možemo da i ne smemo da zaboravimo te događaje koji su bili. Selektor ovogodišnjeg saziva Zoran Banović, osim druženja sa kolegama, istakao je da je posebna dimenzija kolonije umjetnička interakcija koja nudi mogućnost da slikari sa drugima podijele radost koju sami osjećaju, stvarajući djelo i pritom otkrivajući neke nove kutke duše. Saziv 12. kolonije Sreten Stojanović sačinjava 8 umjetnika, odnosno 8 kolega Beogradskog univerziteta umjetnosti i jedan likovni kritičar, gospođa Olivera Vukotić, kustos galerije Ulus iz Beograda. Ona će sa stanovišta likovne kritike i teorije umjetnosti pratiti rad kolonije i artikulisati utiske u jedan tekst koji će se štampati po završetku i kolonije, odnosno izložbe koja će biti rezultat rada. Pa i ova kolonija je zasnovana na izvornim principima u koncepcijskom smislu kolonije Sreten Stojanović sa izvjesnim iskorakom u medijskom pogledu, budući da smo pored slikarstva ove godine u jednakom omjeru zastupili i medij grafike. A naša programska orijentacija je zapravo imala za cilj da problematizuje, odnosno da tretira ili pozicionira klasične likovne discipline u vremenu novotehnološke produkcije. I sad, u kojoj mjeri su još uvijek vitalne klasične likovne discipline, naš, između ostalog, zadatak će biti upravo da u zajedničkom radu
predočimo pedoskolikovnoj publici. Kolonija ima karakter simpozijuma, a rad umjetnika pratit će Olivera Vukotić, istoričar umjetnosti i likovni kritičar Kustos Ulusa iz Beograda. I to bi, poštovani gledaoci, bilo sve u ovo sedmičnoj panorami regije. Hvala vam što ste bili uz nas, da napomenem da sljedeću panoramu već pripremamo. Vidimo se za 7 dana u isto vrijeme na istom programu. Na samom kraju emisije da se zahvalim sponzorima koji nas svake sedmice podržavaju. Želim vam svako dobro i ugodan ostatak vikenda. Ostanite i dalje uz program televizije K3.